Škola Elektrobot je počela sa radom 2017. godine i od tad je osnove programiranja i robotike savladalo stotinak učenika i učenica osnovnih škola iz Prijepolja i Priboja. Potencijal te priče prepoznali su glavni organizatori takmičenja First Lego League i predložili nam da se prijavimo za takmičenje. Uz njihovu pomoć profesora sa Elektrotehničkog fakulteta koji su svojim znanjem i opremom doprinijeli, mi smo uspjeli da se kvalifikujemo za prvo takmičenje koje se organizuje u Beogradu i u prethodnih par mjeseci smo se intenzivno spremali za to. Pored Anice, sa decom radi i profesor matematike Lazar Koković, a ovo takmičenje, osim što podstiče decu da nauče više iz oblasti programiranja i robotike, ima za cilj da kod njih razvija istraživački i timski duh. Oni zajedno rade na jednom projektu, ove godine je tema istraživanje svemira i treba da osmisle rješenje koje bi moglo da pomogne u stvarnom svetu ljudima, znači da reše neki realan problem koji već postoji u svemiru. Tako da je tu uključeno mnogo faktora, dakle osim tih tehničkih nekih veština, oni treba da imaju i neke, znači osjećaj za timski rad, osjećaj da pomognu drugima, da izađu u susret. Na takmičenju učestvuju deca od 9 do 16 godina, a Elektrobot tim čini 6 đaka iz Prijepolja i 3 iz Priboja. Pa meni se Lego roboti mnogo sviđaju, jako su mi zanimljivi. Odlučila sam se radi druženja i zabave sa drugarima i ovo mi programiranje i konstrukcija robota može pomoći u daljem školovanju. Zavolao sam tehnologiju i elektroniku već od malih nogu, negdje 5. razreda i od tada sam počeo da se interesujem. Mislim da će mi ovo mnogo pomoći pošto planiram da upišem informatički smer ovdje u gimnaziju u Prijepolju. Ja sam već prošao kroz cijelu školu robotike i smatram da pošto sam najstariji član robotike, da uvek mogu pomagati mlađim članovima, ali opet ne mogu sebe smatrati najspremnijim, jer opet mlađi članovi su tu da svojom maštom i kreativnim idejama upotpunjuju celu priču. Znači, na takmičenju učestvuje Matematička gimnazija iz Beograda, Politehnička škola koja se bavi isključivo robotikom, Tehnička škola Tesla i još par škola iz Kragujevca, Novog Sada i Šapca. I u cijeloj toj konkurenciji smo mi našli svoje mesto i ova deca će stajati rame uz rame sa tom decom koja ima i primarni predmet programiranje. Budući da prvi put učestvuju na ovom takmičenju, mladi ljubitelji robotike nemaju velika očekivanja. Zahvalnost za učešće na regionalnom takmičenju prve Lego lige tim đaka iz Prijepolja i Priboja duguje sponzorima koji su pokrili troškove nabavke neophodne opreme, ali i njihovog putovanja i boravka u Beogradu.